predstava Lavina regionalnog pozorišta Novi Pazar, rađena u koprodukciji sa Puls teatrom iz Lazarevca, koju potpisuje reditelj Stevan Bodroža, a po tekstu turskog pisca Tunđera Džuđenoluva, uvrštena je u top 10 preporuka u Srbiji u pozorišnoj sezoni 2020-2021. godina. Prema oceni Belgrade Edit Culture bloga o kulturi, Lavina je među najboljim i najgledanijim pozorišnim komadima u top 10 pregledu sezone, pored predstave iz Beograda, Novog Sada i Subotice. Podsjetimo, Lavina je u 2020. godini proglašena jednom od 5 najboljih pozorišnih predstava u Srbiji, a iste godine regionalno pozorište je sa ovom predstavom učestvovalo na Međunarodnom pozorišnom festivalu u Bursi, gde je predstavljalo Novi Pazar, ali i Srbiju.